Stanje u agraru nakon što nije podržano uvođenje zaštitnih mjera još jednom su na sastanku sagledali poljoprivrednici i nadležni. Hitnu zaštitu zahtjeva proizvodnja svinjskog i junećeg mesa, koja je trenutno najugroženija, kažu poljoprivrednici. Napominju da se uz zaključak i prijedlog odluke od nadležnih ministarstava očekuje da će na ponovljenom glasanju Savjet ministara podržati uvođenje prelevmana. Mi očekujemo da će to biti vrlo brzo. Ovim putem želimo da naglasimo da štete koje trpimo i mi kao poljoprivrednici prije svega, naročito onaj sektor koji nije u sistemu podsticaja, kojem prijeti nestanak izostankom ovih mjera, a isto tako i budžet Bosne i Hercegovine koji svakodnevno bilježi gubitke po osnovu neuplaćenih carina i eventualno taksi na uvoz mesa. Mi pozivamo ovim putem ministre koji su, naročito ministre koji su prošli puta bili protiv odluke o uvođenju zaštitnih mjera, da zaista se informišu, da zaista sagledaju situaciju u kojoj se nalazi poljoprivreda cijele Bosne i Hercegovine, da razmisle o tome da su nam sela sve pustija, da nam omladina odlazi, da nam je izgleda veći prijatelj ova korona nego oni sami, iz prostog razloga što je korona zaustavila odlazak mladog stanovništva iz Bosne i Hercegovine. I mi, kažem, apelujemo na njih da ovaj puta jednoglasno izglasaju ovu odluku. Apelujemo na ministre da glasaju za ovu odluku jer to je dobro i za poljoprivredu i za državu. Zašto bježati od para koje se mogu upumpati opet u poljoprivrednu proizvodnju pa da se podiže poljoprivreda, a ne da propada kao što je slučaj sad. Ako bi se pristupilo uvođenju zaštitnih mjera, to bi Bosni i Hercegovini donijelo i određene benefite. Bosna i Hercegovina u grubom proračunu gubi oko 100 miliona po osnovu uvoza po pitanju carina i taksi. Da napomenem također da carine su prihod države, to ide na budžet Bosne i Hercegovine, a takse su predviđene po osnovu uvoza mesa kako se naplate da se tako plasiraju u stimulaciju poljoprivredne proizvodnje. Znači prelevman se vraća u proizvodnju za koju je uveden, a carina ide države. Sa sastanka iz Doboja demantovali su, kako kaže Marinković, i pisanje pojedinih medija o eventualnim poskupljenjima mesa na domaćem tržištu ukoliko budu uvedene zaštitne mjere na uvoz mesa. Stanovništvo ne treba da se plaši poskupljenja, a isto tako mogućnost da se mjera u toku samog trajanja koriguje i na neki način fleksibilno uz saglasnost naravno i nas poljoprivrednih proizvođača i razgovore sa nadležnim ministarstvima, da se ona koriguje i da se prilagodi uslovima na tržištu. I dok se čeka na zaštitne mjere, meso na naše tržište u najvećoj mjeri pristiže iz zemalja Evropske unije. S obzirom da oni imaju i određene preferencijale po pitanju izvoza, imaju određene jače stimulativne mjere, jače subvencije i vidjeli ste i u toku pandemije korone da su pojedine države Europe dodatno subvencionisale svoje poljoprivredne proizvođače u cilju očuvanja nivoa poljoprivredne proizvodnje i obezbeđenja prehrambene sigurnosti svog stanovništva. Možda bi najveći efekat ove naše mjere, ako Savjet ministara usvoji, bio taj što bi obezbijedili prehrambenu sigurnost domaćeg stanovništva, a vidjeli ste da je cijela Europa pala upravo na ispitu solidarnosti i da su svi najprije počeli voditi računa o svom narodu i obezbjeđenju prehrambene sigurnosti vlastitog naroda. Bojim se ako nastavimo ovako da ćemo potpuno ugušiti našu proizvodnju, a onda niko neće pružiti ruku prijateljstva narodu kad dođe da cijena mesa bude vjerovatno i preko 10-15 eura. Postavljeno i pitanje šta u slučaju da Savjet ministara ponovo ne podrži uvođenje prelevmana. Poljoprivrednici ipak vjeruju da neće doći u situaciju da blokadom granice sami sprječavaju uvoz. Pa vidjet ćemo, 25. do 25. će se vjerovatno nešto riješiti. E sad, ako se ne riješi, mi ostajemo pri svojim zahtjevima. Pa vidjet ćemo. U Federaciji BiH je 2016. godine bilo oko 15.000 junadi u tovu. Već prošle godine proizvodnja je pala na 7.000. Ovo je jasan pokazatelj gdje nam ide proizvodnja, kaže Bićo. Udruženja poljoprivrednika imaju moju podršku, poručuje Staša Košarac i najavljuje konsultacije sa Evropskom komisijom. Smatram da je veoma važno na temelju svih legitimnih zahtjeva ovih udruženja i stavova nadležnih entitetskih tijela uputiti i ne stati sa predlozima donošenja zaštitnih mjera kako bi pomogli ljudima koji se bave ovim poslom s jedne strane, s druge strane
Iskoristio sam priliku da pozovem predstavnika udruženja da jedan od njih bude u našem timu za konsultacije s Evropskom unijom, jer smatram da je to veoma važno iz aspekta transparentnosti ukupnog procesa i u tom kontekstu ćemo već u narednim danima obavijestiti samu Evropsku uniju da je to naša odluka i da mi smatram da je veoma važno otvoriti proces konsultacija. Žao mi je što nije bilo raspoloženje u savjetu ministara da se odluka donese, ali to ne umanjuje naš kapacitet da nastavimo da tražimo donošenje odluke i da na temelju naših informacija, naših stavova, naših statistika tražimo od Evropske unije naravno da taj proces provedemo u skladu sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. Našim prijedlogom mjera ne kršimo SSP jer je riječ o bilateralnom sporazumu, pojašnjava Košarac. Prije stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, jednom od tih tarifnih oznaka se u Bosnu i Hercegovini vozilo oko 40.000 maraka. Po uvođenju i stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, mislim da u 18. ili 19. godini to je bilo 98 miliona. 99% tih roba dolazi iz Evropske unije, 1% iz zemalja CEFTA. Zašto ne bismo to otvorili? Zašto ne bismo argumentima kojima raspolažemo tražili od Evropske unije kao partnera da to pitanje kroz konsultaciju otvorimo i nađemo bolje rješenje? Čega se bojimo? Zašto nemamo to pravo? Imamo to pravo. To nama sporazum omogućava. Neće biti obustavljen izvoz pilećeg bijelog mesa i industrijskih jaja iz Bosne i Hercegovine u zemlje Evropske unije, kaže Košarac. Od toga nema ništa, ali ostaje otvoreno pitanje referentnih laboratorija. Zabrinjava ponašanje veterinarskog fakulteta koji želi da dobije atribut nacionalni referentni laboratorije, što za mene potpuno neprihvatljivo. Mislim da na adekvatan način u skladu sa odlukom Savjeta ministara svoje kapacitete ima i Republika Srpska, ima i drugi krajevi u Federaciji Bosne i Hercegovine i s tim u vezi ja ne prihvatam nikakvo formiranje nacionalnih referentnih laboratorija, no međutim postoje takve tendencije i potrebe jednog dijela da se promovišu veterinarski fakultet kao ta referentna laboratorija. Pri izvozu ovih proizvoda stvar je potpuno jasna, ispunjavamo uslovi i podržat ćemo privrednike iz te oblasti. Očekuje se i dozvola za izvoz konzumnih jaja. Izašli smo i korak dalje i tražili smo od Evropske unije da nam omogući izvoz konzumnih jaja. Ovih dana ćemo predati potpuni certifikat ka Evropskoj komisiji. Očekujemo u ovim konsultacijama koje vodimo da će nam Evropska komisija odobriti izvoz i konzumnih jaja u zemlje Evropske unije, što je za nas jedan od primarnih ciljeva. Imamo dovoljno prostora da reagujemo na adekvatan način, a o svemu su upoznati i predstavnici udruženja koji se ova pitanja tiču, a sa kojima redovno održavamo sastanke, kaže ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa.